Marijana Torbica iz Topole ima samo 9 godina i iza sebe bogatu kolekciju pehara. Ova talentovana devojčica trenira u tekvondo klubu Kinder i za samo mjesec dana u svoj grad donela je 3 zlatne medalje. Trenirala je Ashihara full kontakt karate i bila je u uzrastu od 5 do 8 godina 3 puta prvak države u borbama u tom sportu. Nakon toga prelazimo u Tekvondo asocijaciju Srbije i te iste godine 2021. postaje vicešampion Srbije u borbama. Posle toga imala 6 međunarodnih turnira gdje je osvojila još 6 medalja. Ove godine 22. marta osvojila je zlato na Omega kupu u Beogradu, potom 9. aprila u Vršcu na međunarodnom turniru i 16. aprila u Nišu na prvenstvu Srbije, također zlato. Pozvana je kao član reprezentacije na letnje pripreme u Karataš i ovo je tek početak tekvondo sportske karijere male Marijane, kaže za Top Press Marijan Torbica, trener tekvondo kluba Kinder iz Topole. Inače, u ovom klubu ima još dobrih takmičara, a sa nedavno održanog državnog prvenstva u Nišu stiglo je još medalja u Varošicu pod Noplenca. Pored zlatne medalje za Marijanu, bronzom su se okitili Miloš Milovančević i Ognjen Petrović. Na ovom takmičenju učestvovalo je 67 klubova sa 961 takmičarom, opština Topola je finansijski pomogla da talentovana deca odmere snage sa ostalim vršnjacima na prvenstvu države.